Svake godine rezimiramo rezultate od dana škole do dana škole. I ove godine škola, kao što ste rekli, najstarija škola u gradu, dugo godina živi i radi sa vrlo malim prekidima tokom ratovanja. Iznenadila je mnogo velike ljude, poznate širom sveta, tradiciju nastavljamo. Želimo da budemo najbolji, najveća škola još uvijek u gradu i ove godine smo ostvarili izvanredne rezultate na republičkim takmičenjima u zemlji, bilo je učenika na takmičenjima i učešću u inostranstvu, bilo je nastavnika koji su vršili edukacije putem projekata u inostranstvu. Tako da možemo jednostavno da kažemo plodonosna još jedna godina iza nas. Rezultati na republičkim takmičenjima, istorija iz istorije 9 učenika, iz engleskog 8, iz srpskog 6, iz matematike 4, iz informatike 2, ali zauzeli 2. i 3. mjesto. Jedan učenik među 25 programera najuspješnijih u svom uzrastu u zemlji. U sportskim takmičenjima 50 njih je učestvovalo na republičkim takmičenjima, male olimpijske igre. Veliki broj učesnika i puno, puno rezultata. Ako bi krenuo pojedinačno da nabrajam, mislim da bi nam vreme bilo potrebno, a možda bi sigurno bi neke zaboravio, tako da ne želim da izdvajam pojedince, ali koristim priliku da se svima njima zahvalim, čestitam na uspjesima i na znanju koje su pokazali, također i njihovim mentorima, mojim kolegama, na istrajnošću i upornošću i dobrom mentorstvu kojim je su na neki način doprineli i ispratili sve učenike do kraja republičkog takmičenja, na punom angažovanju u van nastavnim aktivnostima tokom rada u protekloj godini, jer sa ponosom mogu da istaknem da smo nekako izgradili kolektiv koji je jako, jako uspješan i napravljena jedna fina atmosfera. Ljudi su shvatili da nam je ovo institucija gde primamo lične dohotke, gde moramo da damo i više nego što dajemo, da u tim nekim van nastavnim aktivnostima napravili su dobru hemiju i počeli da rade. Tako da ove godine imamo izvanredne primere dobre prakse, crtanje školskog dvorišta, izgradnja dečijeg poligona u delu dvorišta gde mlađi razredi rade časove fizičkog vaspitanja, ali i posle časova vidim da se to njima dopalo, oni rade po tim nekim poligonima i baš je to interesantno i prava stvar. Također su aktivi u viših razreda, nastavnici predmetne nastave, videvši jednu takvu akciju, došli na ideju da oslikaju stepenište, mogli ste i da vidite kad dolazite u školu gde su ispisane formule, neke iz matematike, fizike, hemije, tu su aktivi iz biologije, aktivi nastavnika srpskog jezika, strani jezici, nastavnici muzike i likovne umetnosti su također dali doprinos. Evo, vidjet ćete na oslikavanju zidova u holovima, po hodnicima, ali još je interesantnije da se svim tim aktivnostima pridružuju i roditelji i učenici.